Vidjet ćemo 2 bacanja Stefan Kojić. Da vidimo prvo, za 20. poen pogađa Stefan Kojić, Liman Cereks nadomak titule. Liman Cereks nadomak titule, jedno bacanje Stefana Kojića cementira put za deking i rezerviše avionske karte. Stefan Kojić, poštovani gledaoci, ljubitelji basketa, ekipa Liman Cereksa je putnik za deking, challenger i osvajač Light Questa u Prnjavoru protiv fenomenalne ekipe. Prnjavor Meridian Beta, momci su bez poraza uspeli izboriti put za challenger. Tu je i trener Nenad Karanović i igrač Marko Stevanović koji su bili tu tokom celog trajanja dana. Ljubiša Dereta iz kompanije Cereks i salona keramike dobija konačno ostvarenje i Liman Cereks je osvajač turnira u Prnjavoru. Poštovani gledalci, ogromnu smo privilegiju imali da gledamo najkvalitetniji basket koji ima da ponudi Bosna i Hercegovina i Republika Srpska. Tokom gotovo nedelju dana krunisano je Light Questom, juče i danas na trgu palih boraca u Prnjavoru. Ekipa Liman Cereksa je ostvarila pobedu, zacrtan cilj i titulu i ekipa Liman Cereksa će putovati u deking, a mi čekamo nekog od igrača iz pobedničke ekipe sa kolegom MC-om Slobodanom Živanićem koji će uzeti izjavu izgleda ponovo od potencijalnog MVP-a Stefana Kojića, poznatijeg kao Mister Koja ili šef Koja. Fenomenalan uspeh Liman Cereksa, poštovani gledaoci. Ostanite i posle izjave na svečanoj dodeli nagrada i nakon toga završna reč od komentatora.